Svi privrednici, vlasnici malih i srednjih preduzeća, knjigovodstvenih agencija, kao i računovođe velikih kompanija, od nove godine više neće morati da čekaju redovima ispred šaltera, popunjavaju obimnu dokumentaciju i veliki broj priznanica prilikom uplate poreza i doprinosa. Papire će od 1. januara 2014. godine zameniti elektronski sertifikati i stupit će na snagu pravilnik o poreskoj prijavi za porez po odbitku, odnosno objedinjena naplata poreza i doprinosa. U Niškoj regionalnoj privrednoj komori predstavnici poreske uprave održali su prezentaciju novog sistema objedinjene naplate. Privreda će dakle pre svake isplate bilo kakvog prihoda iz radnog odnosa, van radnog odnosa, da prvo podnosi elektronskim putem prijavu, nakon toga će vršiti plaćanje na jedan objedinjen račun, a poreska uprava će umesto te privrede da taj novac razvrstava po korisnicima, krajnjim korisnicima tih sredstava. Iako su se privrednici niz godina žalili na preobimnu i prekomplikovanu administraciju vezanu za poreze i doprinose, uvođenje sistema elektronskih sertifikata nije bilo moguće ranije zbog tehničkih prepreka. Istakao je u Nišu pomoćnik direktora Poreske uprave za informacione i komunikacione tehnologije Saša Dulić. Morali su da se steknu određeni uslovi kako kod same privrede, tako i u poreskoj upravi i uopšte u nivou informatičke pismenosti i informatičke kulture u Srbiji. Mislimo da se sad svi ti uslovi stekli i da više ne možemo da odlažemo tako nešto. Prema Dulićevim rečima, troškovi uvođenja elektronskih sertifikata za poreske obveznike biće minimalni. Sama činjenica da nećete više morati da idete i da obilazite filijale poreske uprave donosi uštedu već u prvoj polovini godine. Predstavnici poreske uprave dodaju da će od 6. januara biti obavezno i elektronsko podnošenje jedinstvene prijave na socijalno osiguranje. Preduslov za korišćenje navedenih elektronskih servisa, koji od početka naredne godine postaju obavezni, je posjedovanje kvalifikovanog elektronskog sertifikata.